Arheološki institut iz Beograda i Arheološki park Viminacijum organizovali su međunarodni simpozijum cirkulacije antičkog novca na teritoriji jugoistočne Evrope. Simpozijum je održan u prostorima Arheološkog parka Viminacijum od 14. do 18. septembra. Analizom monetarne cirkulacije u različitim provincijama doprinosimo boljem razumevanju kompleksnog rimskog monetarnog sistema i uloge kovanja u ekonomiji, rekla je dr. Mirjana Vojoda iz Arheološkog instituta u Beogradu. U organizaciji Arheološkog instituta iz Beograda i Arheološkog parka Viminacijum održan je međunarodni numizmatički simpozijum cirkulacija antičkog novca na području jugoistočne Evrope. Moram napomenuti da je ovo i godina u kojoj Arheološki institut proslavlja 70 godina od osnivanja. Simpozijum je održan u periodu od 14. do 18. septembra u prostorijama Domus Scientariuma u okviru Arheološkog parka Viminacijum. Učešće na simpozijumu uzelo je 27 učesnika iz 11 evropskih zemalja i Srbije. Eminentni stručnjaci koji su profesori univerziteta, kustosi prestižnih muzeja, znači naučnici koji se bave ovom oblašću, diskutovali su na simpozijumu o putevima cirkulacije antičkog novca, koje je značajno za proučavanje ne samo monetarne cirkulacije, već i političke i ekonomske istorije. Diskutovalo se i o putevima cirkulacije novca pojedinih kovnica na velikim udaljenostima, monetarnim krizama, ali i o projektima koji se odvijaju u većini evropskih zemalja i koji se odnose na pokušaj da registrujemo sve postojeće nalaze, poznate nalaze antičkog novca. Znači, razgovaralo se i o tome da o tim projektima, o mogućnostima za njihovo širenje i uključivanje što više zemalja u taj veoma značajan projekat. U okviru, pošto je posebna pažnja na simpozijumu bila posvećena kovnicama novca koje su radile u samom Viminacijumu, kovnici provincijalnog i imperijalnog novca tokom 3. veka, upriličena je i prateća izložba posvećena radu ove dve kovnice novca, koje su imale široku distribuciju, odnosno cirkulaciju novca. Naprimjer, kolega sa Univerziteta u Udinama imao referat na temu viminacijumskog novca koji je pronađen u Severnoj Italiji. Kolega iz Krakova o nalazima viminacijumskog novca iz Ukrajine. Tako da popunjavamo sliku cirkulacije novca viminacijumskih kovnica. No, priličena je izložba posvećena, znači, koja se zove Provincijska imperijalna kovnica u Viminacijumu, autora gospođe Bojane Borić-Brešković i mene. Ukratko, što bi bilo zanimljivo za gledalce pomenuti, da je sa sticanjem statusa kolonije u vreme Gordijana III. Viminacijum dobio i pravo kovanja najpre provincijalnog novca 239. godine nove ere. Kovnica je radila do kraja zajedničke vladavine Valerijana I. i Galijena. Politički i ekonomski uspon Viminacijuma početkom 3. veka bio od velike važnosti za sticanje prava kovanja. Istovremeno, sa dobijanjem statusa kolonije u vreme vladavine Gordijana III. Viminacijum je dobio pravo kovanja provincijalnog novca oktobra 239. godine. Kovnica je provincijalnog novca radila je do pred kraj vladavine Valerijana I. i Galijena 255. godine. Sekundarna imperijalna kovnica otvorena je nešto malo kasnije, u vreme vladavine Filipa I. najverovatnije, i radila je do kraja vladavine Valerijana I. i Galijena
do 257. godine, kada je većina provincijalnih bolnica i u celom carstvu i zatvorena. Kovnica provincijalnog novca kovala je, znači radila je 16 godina i kovala novac za 14 careva i članova njihovih porodica u tri nominala. Kao što sam već pomenula, od velike važnosti za dobijanje prava kovanja bio je taj politički i ekonomski uspon koji je Viminacijum doživeo početkom trećeg veka kao glavni grad rimske provincije Gornje Mezije. A na to je uticalo naravno i više faktora, kao što je rudama bogato zaleđe, potom veoma važan i značajan geografski položaj u odbrambenom sistemu carstva na Limesu, nalazi se u Viminaciju na raskrsnici u to vreme važnih putnih komunikacija i imao naravno razvijenu trgovačku mrežu. Iako su kovnice u Viminacijumu radile, da kažemo, kraćem periodu, kratkotrajno, njihov značaj je veoma veliki za proučavanje monetarne cirkulacije, upravo iz razloga koje sam na početku pomenula. Jasno nam je da je viminacijski novac bio u širokoj cirkulaciji i u drugim provincijama carstva. Izložba će biti otvorena u okviru prostorija Domusa Scientariuma, u okviru arheološkog parka Viminacijum i dalje. Na kraju moram pomenuti da je simpozijum podržalo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i naravno bi se zahvalila još jednom i našim dragim sponzorima, to su Vila Voda, MG Mivela i Prolom Voda. Analiza nalaza antičkog novca značajna je za proučavanje monetarne cirkulacije, pa tako i za istraživanje političke i ekonomske istorije. Zato se u velikom broju evropskih država odvijaju istraživački projekti sa ciljem da se dokumentuju svi poznati nalazi antičkog novca. U okviru simpozijuma priređena je i izložba autorke Bojane Borić, Brešković i Mirjane Vojvode. Naučni skup su podržali Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srbije, kao i mnogobrojni sponzori.